Predsjedavajući Vijeća ministara Bosne i Hercegovine je na pitanje novinara o raspodjeli sredstava MMF-a naglasio da to više nisu sredstva MMF-a, već vlada Federacije, Republike Srpske i distrikta Brčko, za koje se plaćaju kamate. Smatra da raspodjelu sredstava koči guverner Centralne banke. Centralna banka ima potpisan memorandum sa onima koji trebaju da isplati sredstva. Očigledno da se guverner Centralne banke ne slaže sa tim stavom, da ima podršku i da on ne želi da uplati sredstva. To bi bilo isto kada vi dobijete od nekog novac, a banka neće da vam isplati vaš novac i razmišljajte kako bi se vi ponašali. Koči li guverner Centralne banke Bosne i Hercegovine isplatu sredstava od MMF-a, pitamo u nastavku. Gospodine Softiću, dobroveče i dobrodošli u naš program. Dobroveče, hvala na pozivu. Kako odgovarate na izjave iz HDZ-a, BiH i SNSD-a da ste već trebali raspodijeliti novac od kredita MMF-a? Gledajte, mi smo više puta ponavljali javnosti i domaćoj i međunarodnoj da odluka Vijeća ministara koja je donešena 23. aprila u članu 2 stav 2 je stvorila formalno pravnu prepreku da Centralna banka postupi u skladu sa potpisanim memorandumom o razumijevanju, odnosno u dogovoru da raspodijeli sredstva na podračune entiteta i distrikta Brčko u dogovorenom procentu. Tako da smo uputili 3 dopisa, odnosno 2 predsjedavajućem Vijeća ministara, shodno toj odluci koja je objavljena u službenim novinama. Ja se nadam, ja sam je donio, skinuo je sa stranice službenog lista i pozvao ih da nam pošalju novu odluku na koju su faktički najavili kroz ovo kako bi Centralna banka mogla da poduzme sve aktivnosti u skladu sa tim memorandumom i u skladu kao fiskalni agent Bosne i Hercegovine, su Ministarstva financija i Trezora Bosne i Hercegovine. Kako vi razumijete prirodu problema koji je nastao? Teško. Zaista, slušajući ove priloge, zaista teško. Znači, mi smo uputili dopis, tražimo ovu odluku i mi to možemo riješiti u roku od sat vremena. Prema tome ne vidim nijedan formalni... Kažete, dakle, to je put za isplatu novca. Dakle, na potezu je Vijeće ministara Bosne i Hercegovine. Ali iz ove institucije kažu da su oni donijeli sve potrebne odluke i da Centralna banka može raspodijeliti sredstva. Centralna banka nije dobila to što je potrebno. Mi smo ih 2 puta poslali urgencije 4. maja i 15. maja na adresu predsjedavajućeg Tegeltije da nam dostavi tu odluku kako bi mogli rasporediti sredstva. Gospodine Softiću, Milorad Dodik najavio je da će vas tužiti vlada entiteta RS jer nisu dobili sredstva, a stigla je na naplatu prva rata kamata na osnovu odobrenog kredita. Kako to komentirate? Prvo, ne znam da je stigla prva rata. On kaže da jeste, mi imamo grace period na ovom kreditu od 36 mjeseci. Otplata je uz 8 kvartalnih anuiteta. Zaista postoji kamatna stopa tog aranžmana. Što se tiče najave za tužbu, ne znam zašto bi to bilo usmjereno ka Centralnoj banci, jer Centralna banka je samo fiskalni agent. Pare se nalaze na računu Ministarstva financija i Trezora Bosne i Hercegovine, vlasnik je Ministarstva financija i Trezora. Treba nam odluka Vijeća ministara, mi ta sredstva doznačavamo, znači adresa je Vijeće ministara. A jesu li ministarstva, odnosno entiteti, dakle i Brčko distrikt, dostavili instrukcije? Prema memorandumu koji smo potpisali 20. aprila o raspodjeli sredstava i svim ostalim proceduri, predviđeno je da se, to je peta tačka, da se dobiju instrukcije od ministarstava entiteta distrikta Brčkog. Fali nam ova tačka 2 odluka. Dostavljene su, tek nam je juče Ministarstvo financija vlade Republike Srpske dostavilo faksom instrukciju na koji račun da se doznače sredstva. Ministarstvo financija Federacije prije 10 dana dostavilo samo instrukciju za 50% sredstava, a distrikt Brčko je dostavilo instrukciju 20. aprila, onog dana kad smo potpisali memorandum. Znači, još nam formalno čak ni to nemamo kompletirano. Napominjem, treba je nam ova odluka, a sve ostalo će puno brže biti riješeno. Razjasnite nam u najkraćem i da li Bosna i Hercegovina plaća penale jer novac od MMF-a stoji i dalje na računu? Kao što sam rekao, radi se o kreditu. Bosna i Hercegovina vraća ovaj kredit u omjeru kakav je dogovoren. Kredit teče, trenutno je u grace periodu, sredstva se nalazi na Ministarstvu financija i Trezora Bosne i Hercegovine. Mi našim deponentima, one za koji smo fiskalni agent Centralna banka, ne naplaćuje nikakve provizije i naknade, ali ona zaista obaveze Bosne i Hercegovine teče jer smo već naknada je MMF-u plaćena od 0,5% na ukupna sredstva. Čuli ste informaciju da je u toku sastanak predstavnika međunarodne zajednice i domaćih lidera. Očekujete li da dogovor bude postignut?
Iz ovoga što mi imamo informaciju, radi se o nekim potpuno stvarima koje nemaju veze sa centralnom bankom. O kojim stvarima? Pa vidite, radi se o jednoj odluci koja je rješiva u formi i tekstu kakav se svi pozivamo na pismo namjere ili na memorandum. Ja pozivam da se napravi takav dogovor, takva odluka i mi ćemo doznačiti sredstva, rekao sam, u toku jednog dana i kraće. Gospodine Softiću, hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme za naše gledalce. Hvala vam.